Danas u Novom Sadu pretežno oblačno vreme sa snegom. Jutarnja temperatura iznosila je minus 3 stepena tokom dana do nule. Slab severoistočni vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, 1019 milibara. Sutra, nakon jutarnjeg mraza, meteorolozi najavljuju sneg i temperaturu koja neće prelaziti nulti podeok. Slab severac duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1018 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo navode da su ovogodišnje vremenske prilike nepovoljno uticale na rod voća. U ovom periodu potrebno je izvršiti tretmane za opadanje lišća i zaštitu stabala, kao i pripremu zemljišta za prezimljavanje. Proizvodnja voća u 2018. godini je bila obeležena različitim klimatskim ekstremima koji su se desili na teritoriji Republike Srbije, od veoma niskih temperatura početkom marta do veoma sušnog i toplog vremena na jesen, odnosno u oktobru i prvoj polovini novembra mjeseca. Možemo reći da je kod nekih voćnih vrsta ostvaren jako dobar rezultat što se tiče objema proizvodnje, kao što je jabuka, dok su neke kao posljedica mrazeva na proljeće značajno podbacile, kao što je kajsija ili recimo jagoda. Trenutne vremenske prilike ne idu voćarima, voćkama pogodu, ali voćarima ne pogodu jer ne mogu da završavaju neke poslove. I ono što je također odlika ovih vremenskih uslova sada, da novi zasadi ne mogu da se podižu dok god ne prestanu padavine. Potrebno je uraditi odgovarajuće tretmane za opadanje lišća i odmah nakon toga uraditi tretmane bakarnim preparatima. Predstojeći vikend, kao i početak naredne sedmice, obeležit će pretežno oblačno vreme sa padavinama u subotu i utorak, koje će formirati snežni pokrivač. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od minus 7 stepeni u ponedeljak do nule, koliko će biti izmereno u sredu. Maksimalne dnevne temperature bit će ujednačene, do 0 stepeni. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika i meteoropata. Naročiti oprez savjetuje se osobama sa srčanim i respiratornim oboljenjima. Reakcije su moguće u vidu bolova u mišićima, pospanosti i neraspoloženja.